prijatelj emisije Dunav osiguranje. Privreda Moravičkog okruga u prvom kvartalu ove godine beleži rast u spoljnotrgovinskom poslovanju. Ukupna razmena iznosila je više od 400 miliona evra. Najveće učešće kako u uvozu, tako i u izvozu imaju čačanska preduzeća, dok jedino privreda opštine Lučani beleži suficit u spoljnotrgovinskoj razmeni u prvom kvartalu ove godine i to je tema kojom započinjemo večerašnji resurs. Regionalna agencija za prostorni i ekonomski razvoj Raškog i Moravičkog okruga pretekle nedelje predstavila je programe podrške privredi mikro, malim i srednjim preduzećima i preduzetnicima. Konkursi su otvoreni do utroška predviđenih sredstava, a najkasnije do kraja tekuće godine. Prošle nedelje i Gradska uprava Užice raspisala je javni poziv namenjen preduzetnicima za učešće u sprovođenju mera energetske sanacije u domaćinstvima na teritoriji grada Užica, a istovremeno je i u potpunosti završena energetska sanacija objekta Užičkog dečijeg vrtića Poletarac. I to su neke od teme večerašnjeg resursa. Počela je i realizacija programa za ovu godinu planiranih projekata Užičkog lokalnog partnerstva Udružimo se. O cilju projekta preduzetništvo 101 za mlade iz NET grupe, čiji je partner u realizaciji Čačanska kancelarija za mlade, pa startup programu Kampino naučno-tehnološkog parka Čačak, također govorimo u resursu večeras. Gold gondola, pa Užička stara tvrđava Stari grad, teme su resursa kao sve atraktivni turistički lokaliteti, a čućete i kako je realizovana odluka Skupštine opštine Čajetina i šta se podrazumeva projekat o prenosu 70 hektara zemljišta na Zlatiboru, manastiru Hilandar. U resursu i o tome kako su u Užicu obeleženi Teslini dani. Osim ovim najavljenim temama, u nastavku resursa opširnije. Počinje resurs. Privreda Moravičkog okruga u prvom kvartalu ove godine beleži rast u spoljnotrgovinskom poslovanju. Ukupna razmena, kako pokazuju podaci Regionalne privredne komore, iznosi preko 400 miliona evra. Privreda tri opštine Moravičkog okruga, Čačka, Gornjeg Milanovca i Lučana, u prvom kvartalu ove godine ostvarila izvoz proizvoda i usluga u vrednosti od 184 miliona evra, što predstavlja povećanje od 36% u odnosu na isti period prethodne godine. Ostvaren je uvoz od 240 miliona, što je povećanje od 31% u odnosu na 2021. godinu. Pokrivenost uvoza izvozom je 77%, što privreda Moravičkog okruga odavno nije zabeležila, pokazuju podaci privrede. Komore. Više od 50% ukupne spoljnotrgovinske razmene sa inostranstvom ostvaruje čačanska privreda, koja je zabeležila povećanje izvoza od 43% u odnosu na isti period prethodne godine, kao i rast uvoza za oko 25%, pri čemu je pokrivenost uvoza izvozom također povećana i iznosi 67%. Gornji Milanovac također beleži visoku stopu pokrivenosti uvoza izvozom koja je negde oko 89% i također imaju povećanje kako na strani izvoza, tako i na strani uvoza, s tim što su oni uvoz povećali za negde oko 36%, a izvoz za 18%. I opština Lučani, koja je već tradicionalna opština sa suficitom u spoljnotrgovinskoj razmeni, gde imamo značajno veći izvoz u odnosu na uvoz, i oni su takođe imali povećanje spoljnotrgovinske razmene posmatrano i odnosu na 2021. i odnosu na 2022. s tim što je uvoz povećan za skoro 100%, a izvoz za negde oko 40%. Znači, bez obzira na sve izazove sa kojima se susreće privreda Moravičkog okruga, koja je obeležila i korona, koja je obeležila i rat u Ukrajini i opšte ukrajinska kriza, čačanski privrednici i opšte privrednici Moravičkog okruga uspeli su da za ova prva četiri meseca 2022. godine čak i povećaju svoju spoljnotrgovinsku razmenu, naravno sa malo većim teškoćama, sa poskupljenjima, sa većom neizvesnošću, ali ono što je bitno da je roba otišla na destinacije na koje je bila i namenjena.
Dominantno mesto u izvozu čačanske privrede zauzima metalska industrija sa 44% ukupnog izvoza. Reč je o izvozu sirovine, repromaterijala od gvožđa, čelika, bakra, kao i delova mašina i alata. Najviše se uvoze drumska vozila, slede proizvodi od plastike, hemije, drveta i nameštaja. Nismo imali za prvih 4 meseci pad u izvozu voća i povrća. Moramo napomenuti da je voće prošlogodišnje zalihe, sve su izvršen. Sada ćemo videti sa sadašnjim rodom voća i povrća kako ćemo pre svega plasirati proizvode za Rusiju i za ostale destinacije na koje se planira kao jedna alternativa ukoliko ne budemo mogli više da izvozimo za Rusiju. Uvoze se i proizvodi od gvožđa, čelika, mašine i alati koji učestvuju sa oko 40% ukupnom uvozu. Slede automobili, plastika, prehrana, posebno riba i prerađevine od ribe i citrusi. Naš najveći spoljno-trgovinski partner kada je reč o izvozu je i dalje Nemačka, zatim Bosna i Hercegovina i Crna Gora, a kada je reč o uvozu to je Češka Republika, odakle se uvoze automobili i sa kojom tradicionalno imamo deficit u poslovanju. Tu su zatim Italija, Kina i Turska. Agencija za prostorni i ekonomski razvoj Raškog i Moravičkog okruga predstavila je danas programe podrške privredi, mikro, malim i srednjim preduzećima i preduzetnicima. Predstavljena su tri programa koje raspisuje Ministarstvo privrede i koji se sprovode preko Fonda za razvoj. Reč je o programu namenjenom malim proizvodnim i građevinskim preduzećima za nabavku isključivo nove opreme. Za ovaj program opredeljeno je 1.900.000.000 dinara bespovratnih sredstava. Osim toga, postoji dodatna podrška Evropske unije kroz predpristupne fondove EU IPA 19 u iznosu od 10 miliona evra. Ovaj program podrazumeva nabavku nove opreme i odnosi se na firme koje se bave proizvodnjom razmenljivih dobara i na firme koje se bave građevinskim radovima. Znači, isključivo za nabavku nove opreme, finansijski okvir je do 25% bespovratnih sredstava, 5% učešća privrednih subjekata i 70% su povoljni krediti banaka i leasing kompanija. Pravo na učešće imaju privredna društva koja su razvrstana u kategoriju mikro i malih privrednih društava, također mogu da učestvuju i zadruge i preduzetnici registrovani u Agenciji za privredne registre. Minimalni iznos sredstava je 500.000, a maksimalni do 5 miliona dinara. Preostala dva programa koje se nude privredi sprovode se preko Fonda za razvoj u saradnji sa ministarstvom. Jedan program predstavlja podršku početnicima u poslovanju, dok se drugi odnosi na razvojne projekte i na firme koje postoje više godina. Pomoć koja se nudi privredi kroz ove programe znači deo bespovratnih sredstava u iznosu do 30% za početnike, dok je za opštine četvrtog stepena razvoja taj iznos 40%. Kod razvojnih programa namenjenih postojećim preduzećima, iznos bespovratnih sredstava je do 20%, a za podršku opštinama četvrtog stepena razvoja taj iznos je do 30%. Ovaj prvi program koji se tiče početnika u poslovanju podrazumeva znači minimalne iznose što kreditnih, što bespovratnih sredstava u iznosu od 400.000 dinara, a maksimalne do 6 miliona. Drugi program koji se odnosi na razvojne podrazumeva, odnosno ima razliku kada su u pitanju preduzetnici i kada su u pitanju privredna društva, minimalni iznosi bespovratnih sredstava za preduzetnike su 75, za pravna lica 250.000, a maksimalni iznosi su 12,5 miliona. Pravo na apliciranje kod start-upova imaju firme osnovane kod Agencije za privredne registre tokom 2020., 2021. i 2022. godine, dok za ostala preduzeća uslov je da nisu beležili gubitak u poslovanju u prethodne dve godine. Sve vrste pomoći privredi su dobrodošle, pogotovo u ovom trenutku, kažu privrednici koji žele da konkurišu ili su već koristili podsticaj na sredstva ministarstva i Fonda za razvoj. Prošli smo jako težak period i moramo da napravimo analizu našeg poslovanja i da vidimo šta je sve podnošljivo, da možemo da jednostavno pomognemo našim biznisima da budu uspešniji. Naravno, nisu samo krediti tu bitno. Bitno je bukvalno u firmi sve stvari koje vam donose da smanjite troškove i sve stvari koje morate da rasporedite tako dobro da jednostavno nemate nikakav problem u vraćanju kredita, a da vam to donosi neku, da kažem, neki veći rezultat. Znači, iza mene je puno tih, da kažem, procesa koje sam prošla, naučila i ove dve godine sam uspela da preživim i da sada rastem, da se vraćam u pozitivno poslovanje i naravno sve što bude jako povoljno mi ćemo iskoristiti
da bi bili još uspešniji, jer naravno bez toga ne možemo, ali mnogo toga postoji još kojim nam država može pomoći da budemo još uspešniji. Za sve programe podrške kamate su povoljnije od redovnih kamatnih stopa koje važe na bankarskom tržištu. Grejs period u otplati kredita je godinu dana. Zahtjevi za nabavku opreme se predaju bankama i leasing kompanijama, a za preostala dva programa zahtjevi se dostavljaju Fondu za razvoj. Konkursi su otvoreni do utroška sredstava, a najkasnije do kraja godine. Grad Užice je u saradnji sa Ministarstvom rudarstva i energetike u cilju unapređenja energetske efikasnosti i povećanog korišćenja obnovljivih izvora energije u domaćinstvima na teritoriji grada opredelio 45 miliona dinara za mere energetske sanacije. Tim povodom raspisan je javni poziv za učešće privrednih subjekata u realizaciji mera u domaćinstvima i stanovima u stambenim zgradama. Javni poziv za učešće privrednih subjekata u realizaciji mera u domaćinstvima i stanovima u stambenim zgradama otvoren je u narednih 15 dana, tačnije do 24. jula. Mere koje su planirane, odnosno oni privredni subjekti koji mogu da se jave na ovaj javni poziv, su privredni subjekti koji se bave nabavkom i ugradnjom stolarije, odnosno spoljnih prozora i vrata, nabavkom i ugradnjom termoizolacionih materijala, kako za zidove, tako i za podove, ali na tlu, i termoizolacionih materijala na području, odnosno na delu krovova, odnosno ispod krovne konstrukcije, ovo za porodične kuće. Za meru nabavke i ugradnje toplotnih pumpi, opet za porodične kuće, naravno uz prateću instalaciju, i nabavke i ugradnje solarnih kolektora, opet za porodične kuće, i to sa namenom za pripremu i potrošnju sanitarne tople vode. Da bi učestvovali u javnom pozivu, privredni subjekti koji se bave nabavkom i ugradnjom opreme i materijala iz spomenutih mera moraju ispunjavati određene uslove. Moraju da budu upisani u registar APR-a, moraju da poseduju adekvatne ateste za materijale i opremu koju će ugrađivati na porodičnim kućama, odnosno u stanovima stambenih zgrada, i protiv njih ne sme da bude pokrenut postupak niti stečaja, niti likvidacije, kako bi grad Užice nakon ovog javnog poziva i konačno objavljivanja konačne liste privrednih subjekata mogao da sklopi i sporazum sa privrednim subjektima u pogledu poslovno-tehničke saradnje u smislu realizacije, odnosno sprovođenja mera, planiranih mera energetske sanacije po ovom projektu. Čitav projekat sprovodi komisija imenovana od strane gradonačelnice, a po isteku roka za prijavljivanje biće objavljena konačna lista privrednih subjekata. Očekuje se da početkom avgusta bude raspisan i javni poziv za fizička lica. Posebnim javnim pozivom biti pozvani nakon isteka ovog i izborom pojedinih projekata fizičkih lica, odnosno objavljivanjem konačne rang liste. Rang liste krenut će se u konkretno sprovođenje, odnosno realizaciju ovih mera. Planirana kompletna realizacija ovog projekta je negde do 11. februara 2023. godine. Sva potrebna dokumentacija po pitanju ovog konkursa koji se tiče za privredne subjekte, nalazi se na zvaničnoj internet stranici grada Užica, odakle privredni subjekti mogu da preuzmu potrebnu dokumentaciju, kao i da lično preuzmu na portirnici gradske uprave. Popunjena prijava predaje se lično u kancelariji broj 9, odnosno pisarnici Uprave za urbanizam i imovinsko-pravne poslove, ili se preporučenom poštom šalje do 24. jula na naznačenu adresu grada Užica. Sve neophodne informacije svakako mogu se dobiti na naznačene brojeve telefona ili putem mail adresa vezano za kako popunjavanje dokumentacije, tako i kompletno sprovođenje ovog projekta.
Grad Užice je 2015. godine prvi put raspisalo javni poziv, a od tada pa do danas ukupno je na kućama i stanovima u Užicu primenjeno oko 2000 mera energetske efikasnosti kojima, kako tvrdi energetski menadžer grada, može biti ostvarena značajna ušteda u energiji. Svakako da uštede postoje i iz razloga zbog toga što su ljudi koji upravljaju tim objektima preduzimali mere da se smanji potrošnja energije, a i iz razloga što pojedini objekti su radili sa smanjenim kapacitetom zbog pojave korone. Naravno, kao što vam poznato, grad Užice radi na energetskim sanacijama javnih objekata, u toku su i projekti za energetske sanacije škola i jednog vrtića i drugih javnih zgrada, tako da je grad Užice opredeljen da preduzima sve mere koje u mogućnosti da energetski sanira javne objekte i da smanji potrošnju energenata, što nam je naravno i neka vrsta obaveze. Sve zavisi, ali da kažemo da negde recimo možda od 25% do 30% uštede energije se dobija na bilo kojim objektima, naravno javnim objektima, energetskom sanacijom, zamenom stolarije, gradnjom fasadne izolacije i naravno nekim domaćinskim ponašanjem i rukovanjem u tim objektima. Sve je ukupno zajedno, recimo, da može da pređe i preko 30% uštede energije. Naravno, tu sad ima i raznih mera, imate i mere zamene stolarije i ugradnje izolacije, imate i zamenu rasvete, na primjer, zatim zamenu grejnih uređaja, načina grejanja, ugradnje razne opreme efikasnije u sisteme grejanja, što sve zajedno doprinosi znatnim uštedama, znači, u tim objektima. Naravno, primjenom svih tih mera se i procenat uštede povećava. Sva potrebna dokumentacija nalazi se na zvaničnoj internet stranici grada Užica, odakle privredni subjekti mogu preuzeti neophodne obrasce. Obrasce mogu preuzeti lično na portirnici gradske uprave. Konkursna prijava predaje se lično u pisarnici uprave za urbanizam. Radovi na energetskoj sanaciji Užičkog vrtića Poletarac u potpunosti su završeni i od sutra se mališani, prethodnih meseci raspoređeni u druge vrtiće, vraćaju u matični objekat. U ovom centralnom Užičkom vrtiću kompletno je zamenjena spoljna stolarija, urađen gasni generator, delimično zamenjena i grejna tela, urađeni spušteni plafoni u delu objekta i protivpožarna zaštita. Energetska sanacija Užičkog vrtića Poletarac deo je projekta Zelene agende koji finansira švajcarska vlada preko Ministarstva rudarstva i energetike. Projekat je vredan 1,8 miliona evra, a pored vrtića Poletarac podrazumeva i energetsku sanaciju tri užičke osnovne škole. U narednom periodu i sve ostale ustanove, odnosno škole, a to su osnovna škola Nada Matić, kao i osnovna škola u Krvavcima, i ovaj vrtić Poletarac, kao i osnovna škola u Karanu, će biti energetski sanirane, odnosno sve radovi na tim školama će biti završeni do 1. septembra. Prva završetak radova, kao što ste videli, u okviru ovog projekta je završena ovde u vrtiću Poletarac. 17 miliona dinara je grad Užice opredelio povrh, znači, ovog projekta i za stolariju, odnosno za zamenu stolarije u osnovnoj školi u Karanu. Svi radovi na objektu vrtića Poletarac urađeni su po projektu i sutra se očekuje povratak mališana koji su u prethodnih meseci, dok su izvođeni radovi, bili raspoređeni u druge užičke vrtiće. Prostor koji je posle urađene energetske sanacije jako lep i spreman za pripremu naše dece, za povratak u stvari naše dece u ovaj objekat. Deca se vraćaju sutra, 7. jula, i naravno, rasteretit će se objekti u kojima su oni do sada boravili. Ugrađen je gasni generator, spušteni su plafoni u jednom samom ovom delu objekta, zamenjena je naravno stolarija, kao i radijatori, odnosno deo radijatora.
Značajno smanjenje emisije štetnih gasova, finansijska ušteda, pored nesumnjivo boljih i kvalitetnih uslova za rad dece i nastavnog osoblja, navedeni su kao konkretni rezultati ovog projekta. Godišnja ušteda energije procenjena je na oko 1300 megavata. To je projekat koji sprovodimo pre svega iz toga razloga da imamo što manju emisiju štetnih gasova, da imamo smanjenje aerozagađenja, a u svakom slučaju sa druge strane imamo i finansijsku uštedu jer će biti smanjena potrošnja energije. Sve ovo što radimo, radimo, to stalno naglašavam, kao jedan od važnih i najvažnijih prioriteta sadašnjeg rukovodstva je da sve one mere energetske efikasnosti, evo sada i ovu energetsku sanaciju, sa jednim jedinim ciljem, a to je da poboljšamo kvalitet vazduha u našem gradu. Doći će do velike uštede sigurno energije, zato što je stolarija koja je prethodno bila u jako lošem stanju i objekat se teško zagrevao tokom dana, pogotovo kada su hladni zimski dani. Sada će sigurno do 40% biti ušteda u grejanju u odnosu na prethodni period. Sredinom jula, kako navode u Gradskoj upravi Užice, očekuje se i potpisivanje ugovora po programu EUPRO Plus, kojim su obezbeđena i sredstva za adaptaciju vrtića u Karanu. Na Užičkom naselju Ibiševo gumno završeno je igralište na kome će deca u buduće moći da igraju fudbal. Završetkom radova počela je realizacija ovogodišnjih projekata u okviru programa lokalnog partnerstva Udružimo se. Grad Užice i švajcarska vlada izdvojili su blizu 3 miliona dinara za izgradnju koja je trajala 2 godine. U planu je izgradnja dodatnih sadržaja za još nekoliko sportova. Novom igralištu najviše se raduje najmlađi, pa se zato već na terenu čuje vesela cika i graja, čuje se zvuk fudbalske lopte kako odzvanja. Raduju se i dečaci i devojčice, iako mlade dame imaju i dodatno pitanje. A hoćete napraviti klackalice i ljuljaške? Da, prošle godine su bile srušeni golovi, morali smo non stop da namještamo kamenje i da igramo, ali sad smo svaki dan prosto ovde na terenu. Lokacija Ibiševog gumna idealno je mesto i za druge bogate sadržaje koji su planirani. Najvažnije je da su meštani pokretači čitave priče. Stanujem u ulici Nikole, živim tu, sam odrastao i drago mi je da ovako nešto ovde kod nas počinje da se radi. Bio sam aktivista dugo u mesnoj zajednici, tako da sam dobro razumem i teškoće ostalih koji žele da nam pomognu i da nešto napravili, odnosno da ostane iza njih. Tako. Mi smo inicijatori, dugo godina smo želeli ovde da napravimo nešto bolje. To je bila jedan proplanak onako na koji smo se mi navikli, pobusan, mi smo to održavali, ravnjali, međutim godinama su standardi, da kažem, rasli, pa smo imali obećanje nekoliko puta u raznim akcijama, svaka mesna zajednica, sportski teren, te ne znam, svaka podružnica, pa uvek smo bili smatrani periferija, mada ovde čovek kad izađe, oduševi se, 1100 metara je odavde trg, a pogledajte sami ambijent je kao da smo na sve Zlatibor ili Tare, tako da je predivno, ja sam malo i subjektivan možda, ali izvanredno je, pa smo ranije imali predloge dok je bilo to više društveno, Zlatibor, mesne zajednice, Buar, mi, Trg Partizana, pošto se međimo, da tu bili neki perspektivni planovima omladina i grad, tu da bude neki vidikovac odatle iza Borića, Užice kao na dlanu, predivan pogled, da se možda napravi neki bazen, ovde sportski teren, tu neki kamp sportski, tako imalo je raznih ideja. Međutim, sada smo zadovoljni sa ovim što imamo. Međutim, naši planovi su, pošto imamo odličnu saradnju sa sadašnjom strukturom ljudi koji to vode u lokalnoj samoupravi,
Planiramo posle ovog igrališta još to malo da uredimo. Neko večer smo samo inicijativno isto, bila je prelepa slika, bilo je 30 tu građana i dece, pokosili to malo, doterali još fine zemlje, nasuli, onda posle toga gore je bila zakuska i što rekli treće poluvreme i u planu nam je da tu još prošle ovoga koš već čeka neki plato za košarku, možda neka jama za skakanje, pečurke one za decu i tako, mislim, ne bi stali na ovome. Ovo je za sada odlično, ali planiramo da se s obzirom na to koliko bude i sredstava, vidimo da grad investira dosta i u svim pravcima, tako da za sada je to odlično. Radovi na izgradnji igrališta počeli su pre 2 godine. Kroz projekat Udružimo se uloženo je skoro 3 miliona dinara za uređenje površine i ograđivanje. Sa zadovoljstvom mogu da najavim da ulazimo u konkretnu realizaciju ovogodišnjeg ciklusa Užičkog programa lokalnog partnerstva Udružimo se. Ove godine smo imali ponovo sjajan odziv naših sugrađana i predloženo je 24 projekta uređenja javnih površina. Na raspolaganju smo imali 12,6 miliona dinara za ovu godinu i u okviru ovih 12,6 miliona dinara podržat ćemo 16 konkretnih projekata uređenja javnih površina u našem gradu. Bilo da se radi o centru grada, bilo da se radi o periferiji ili našim selima. Podsećanja radi, ovo je 4. godina od kada realizujemo Užički program lokalnog partnerstva Udružimo se. Do sada smo imali zaista sjajan odziv naših sugrađana. Ja koristim priliku da se zahvalim svim našim ljudima koji iz godine u godinu predlažu konkretne ideje šta da se radi u njihovom neposrednom okruženju. Dakle, imali smo oko 100 konkretnih predloga. Kroz Užički program lokalnog partnerstva Udružimo se podržali smo oko 60 projektnih ideja za ove 4 godine, odnosno na skoro 50 lokacija smo izvodili neke konkretne radove. Dakle, cilj Užičkog programa lokalnog partnerstva Udružimo se je veće uključivanje građana u donošenje odluka, uključivanje u raspodelu budžetskih sredstava i mi smo po tome lokalna samouprava koja prednjači u Srbiji i zahvaljujući tome smo proglašeni i najboljom lokalnoj samoupravom upravom u oblasti uključivanja građana. Zahvaljujući svemu tome smo dobili i dodatnu donatorsku podršku od strane švajcarske vlade i verujemo, imajući u vidu da se sada naš koncept širi na druge lokalne samouprave, da ćemo u naredne 2 godine također dobijati dodatnu finansijsku podršku. Za projekte u okviru Udružimo se do sada smo iz gradskog budžeta i uz donatorsku podršku utrošili više od 40 miliona dinara. Ideja je da se ovaj koncept širi, da svake godine sve više odvajamo sredstava u našem budžetu za realizaciju ovih projekata. Dakle, u građevinskom smislu i finansijskom smislu ovi projekti nisu veliki projekti, ali su pre svega svima nama važni jer predstavljaju želje i težnju građana da se u njihovom neposrednom okruženju uredi javna površina onako kako oni to žele. Najvećim delom predlozi građana odnose se na uređenje mesta za odmor, uređenja sportskih igrališta, gradnju dečijih igrališta, uređenje staza za odmor, uređenje pešačkih staza i u tom smislu mi sve te stvari podržavamo. Ova lokacija je jedna od lokacija koju smo radili u par godina. Maksimalan iznos koji mi opredeljujemo kroz Udružimo se jeste 1 milion dinara po projektu. Verujem da ćemo u narednom periodu uz konsultacije sa građanima i povećati ovaj pojedinačan iznos podrške jer se pokazuje da je potrebno i više novca nekada da se ti konkretni projekti realizuju. Dakle, na ovoj lokaciji smo zajedno sa našim građanima uradili ovo igralište u smislu samog uređenja površine, ograđivanja igrališta i specifičnost ovde jeste što su je želja komšiluka bila da ovo igralište ostane autentično, dakle da se ne stavlja ni asfalt, da se ne stavlja ni veštačka podloga, već upravo da ostane travnata površina onako kako su oni navikli decenijama da se ovde okupljaju i decenijama da koriste ovaj teren pre svega vikendom. Ono što nas
posebno raduje da je ovaj deo grada proplana koji ima i potencijal izletnički, da ovdje ima puno dece i da je ova javna površina, da se ova javna površina rado koristi od ljudi koji su u okruženju. Cilj Užičkog programa lokalnog partnerstva Udružimo se jeste veće uključivanje građana u donošenje odluka i uključivanje u raspodelu budžetskih sredstava. Po tome Užice prednjači, ali neće se stati samo na ovome. Planiraju se i brojni projekti. Naravno, ove godine ćemo raditi i dalje igrališta, radit ćemo igralište i na Carini u Balkanskoj ulici, završavamo igralište na Senjaku, u Kurlaginoj, radit ćemo i u našim selima, radit ćemo uređenje javne površine i u Lunovom selu, tu ćemo spojiti projekat Udružimo se sa organizacijom Miholjskim susreta sela i uredit ćemo i školsko igralište i sam centar Lunovog sela, nastavljamo sa uređenjem neposredne okoline odnosno centra Karana, radit ćemo sportsko igralište u Zlakusi, radit ćemo školska igrališta, odnosno uređenja školskih površina, nabavku mobilijara i postavljanje u osnovne škole Dušan Jerković, uređenje dvorišta tehničke škole, ulaza u Akademiju Zapadna Srbija, nastavljamo sa radovima na Zabučju, radit ćemo stepenište iz Velikog parka kao ulicama Branka Radičevića i Miloša Crnjanskog. Dakle, prisutni smo na teritoriji celog grada i pre svega ove informacije, ove ideje građana su nama dragocene da vidimo šta ljudi to žele i svi oni koji kandiduju projekat, ja sam siguran da pre ili kasnije da će njihove projektne ideje i želje biti i ostvarene. Mi se trudimo iz gradskog budžeta da pored ovog iznosa koji imamo zaudružimo se, kada vidimo i sagledamo sve ove potrebe ljudi, da odvojimo i dodatna sredstva i da realizujemo te njihove ideje. Projekat Udružimo se sprovodi se već 4 godine. Podržano je oko 60 ideja na 50 lokacija. Utrošeno je više od 40 miliona dinara iz gradskog budžeta i uz donatorsku podršku. Otvoren ovlašćeni prodajno-servisni centar za Jaguar Land Rover vozila od sada i u Čačku. Kompanija British Motors uspešno širi svoju mrežu ovlašćenih prodajnih i servisnih centara u Srbiji. British Motors Zapad izgrađen je po visokim standardima Jaguar Land Rover grupacije i time garantuje prepoznatljivu vrhunsku uslugu, stručnost, kvalitetna vozila, originalne delove i pristupačne cene. Od sada u Čačku možete kupiti Jaguar Land Rover vozila kao i polovna vozila svih brendova, a nudimo i sve vrste servisnih usluga, dijagnostiku, mehaničarske radove, limarijsko-farbarske radove, podešavanje geometrije trapa, zamenu guma. Očekujemo vas. British Motors, Zapad, prislonica BB 032 538 2424. Ako želite pouzdanu vozačku dozvolu kategorije B, onda pod da morate da postanete učenik Automoto Savez Srbije Autoškole Čačak. Iza nas je više od pola veka duge tradicije saradnje sa klijentima koji iz generacije u generaciju šalju svoju decu na obuku kod naših instruktora. Da volan držite znalačkim rukama, garantuje vam vaša Automoto Savez Srbije Autoškola Čačak. U organizaciji Naučno-tehnološkog parka u Čačku realizuje se start-up program Campino. Ovo je prvi start-up kamp za mlade u zapadnoj Srbiji u cilju okupljanja učesnika iz regiona kako bi stekli znanje i vještine koje su im neophodne za pokretanje biznisa. Mladi u okviru start-up kampa imaju priliku da kreiraju ideje, uoče probleme i upoznaju se sa koracima u razvoju biznis planova. Učesnici su različitih obrazovnih profila starosti od 18 do 30 godina, a koje spaja ista želja da osmisle rješenje problema, ali i da pokrenu različita pitanja, kao što je, na primjer, globalno zagrevanje. S obzirom da volim inovacije i da volim kreativnost, odlikuje
ovaj kamp. Izuzetno mi je bilo veliko interesovanje da uopšte vidim šta Naučno-tehnološki park iz Čačka može da nam ponudi i koje novosti i novija znanja mogu da sa nama podele. Tako da mi je to bio prvo razmišljanje, prvi korak da uopšte krenem da se prijavim, a za celu organizaciju iskreno prezadovoljan sam, s obzirom da se oni zaista trude na svakom nivou da nam daju i za animacije, i igrice i jako korisne znanja koje možemo da iskoristimo u nastavku karijere i u budućnosti. Prijavila sam se za startup preko škole i Impuls centra, isto startup tima, da dođem da upoznam dosta ljudi, da se zabavim, da upoznam ljude sličnih interesovanja i da vidim kako iz neke kreativne ideje započeti svoju, da kažem, neku kompaniju ili napraviti, pretvoriti tu ideju u nešto globalno. Emilija, šta je to što vi radite? Kakvi su to zadaci koji se postavljaju vama? Pa ima dosta zanimljivih radionica i dosta zadataka. Počeli smo od toga da smo morali svaki tim, podelili smo s timove, da smisli svoju ideju, da napravi tri problema, da vidi kako da reši taj neki problem i napravi svoju ideju. Moj tim se bavi zelenom tehnologijom, tako da mi gledamo kako da zaštitimo život u sredinu i napravimo nešto što bi na nju uticalo i sprečilo zagađenje, na primjer, ostalih delova gradova i šuma. Mi smo u grupi za gaming i onda smo hteli da rešimo neki problem u tom domenu igara. Mi smo uzeli da se bavimo jednim proizvodom, to jest algoritmom, ne znam kako laički da se izrazim po najbolje, koji bi se zasnivao na ogromnoj količini podataka, veštačkoj inteligenciji i koji bi donosio odluke prilikom pravljenja mekšiva video igara, koga sa kim da spoji, tako da postoji maksimizacija zabave. To jest, problem je ovakav, kako da spojimo ljude tako da oni međusobno se najviše zabave dok igraju neku igru, sa nekim ambicijama da se to proširi i na druge platforme, zato što u digitalnoj džungli oni nasumični ljudi koji nam iskaču su vrlo često nepristojni ili su nam previše suzdržani ili jednostavno nam se ličnosti ne poklapaju i mi želimo da taj problem sredimo tako da ljudima ta online džungla, digitalna divljina postane prijatnija i primerenija i sličnija njima u nekim pogledima. Iako je prvi start-up kamp u Srbiji privukao je pažnju javnosti, bilo je prijavljeno 50 učesnika, od tog broja izabrano je 38 polaznika koji su raspoređeni u 8 timova. Tokom 3 dana učesnici će imati priliku pre svega da se druže, dobro zabave, ali da nauče dosta od iskusnih ljudi iz privrede, start-up osnivača koji su već prošli kroz određeno iskustvo i razvili neke kompanije. Također će kroz globalno usvojenu literaturu i neke metode također raditi na razvoju nekih svojih ideja, nakon čega će tokom poslednjeg dana te ideje prezentovati komisiji koja će ih ocenjivati i nagraditi najbolje. Organizatori su omogućili da putem savremenih sredstava za komunikaciju mladi imaju priliku da čuju iskustva i savete od privrednika, ali da postave pitanja koja bi im omogućila da na lakši i brži način razviju ideje i realizuju planove. Cilj Startup Bootcampa jeste svakako kreiranje novih startup poduhvata. Motivacija mladih da zakoraču svet startupova i inovacija, da im se predstavi kako to realno izgleda pokretanje jedne kompanije i koji su to izazovi koji čekaju i koji su to benefiti koji bi mogli da izvuku iz celog procesa. Program organizuje Naučno-tehnološki park Čačak u saradnji sa Naučno-tehnološkim parkom Beograd. Podržan je od vlade Švajcarske kroz projekat Tehnopark Srbija 2, podsticanje izvoza kroz razvoj tehnoloških parkova. Kancelarija za mlade u Čačku učestvuje u projektu Preduzetništvo 101 za mlade iz NET grupe, koji sprovodi Asocijacija za afirmaciju kulture uz finansijsku podršku Evropske unije i fondacije Ana i Vlade Divac. Cilj projekta je da osnaži mlade da pokrenu sopstveni biznis, a smernice za prvi korak ka tom cilju dobit će na besplatnim radionicama koje će biti održane 16. jula u prostorijama Startup centra u Čačku. Realizacija projekta Preduzetništvo za mlade iz NET grupe usmerena je ka podršci mladih starosne dobi od 16 do 30 godina da se bave sopstvenim biznisom. Mladi iz NET grupe su osobe koje nisu u procesu školovanja, a istovremeno nisu ni stalno zaposleni. Zbog toga je veoma značajno da učestvuju na radionicama i steknu znanja i veštine iz oblasti preduzetništva.
negde smo prepoznali da je upravo ta grupacija mladih jedna od teže zapošljivih kategorija i da se negde još tu pronalaze, pa smo zbog toga rešili da organizujemo ove radionice. Radi se o jednodnevnim radionicama koje će se održati 16. jula u Startup centru. Pravo na radionice imaju, da kažemo, i svi mladi iz Čačka koji su od 16 do 30 godina i, kao što sam rekla, uslovi su da trenutno nisu u procesu školovanja i da nemaju stalno zaposlenje, jer je nama cilj da im pomognemo da se samo zaposle, odnosno radionice prvenstveno su u fokusu samo preduzetništvo, jer na taj način želimo da im pomognemo da se osnaže, da svoje ideje pretvore u delo, da pokrenu neki svoj biznis. Same radionice se sastoje iz formalnog i neformalnog dela. Formalni deo uglavnom se odnosi na to neku pravnu regulativu, zakonske propise i slično vezane za preduzetništvo. Također govorit ćemo o finansijskom aspektu preduzetništva, ali naravno i o tome kako da ideje realizuju, da ih osnažimo, da ne čekaju, već da ako imaju svoju ideju i žele da pokrenu svoj biznis, to mogu učiniti vrlo lako. Dok će nam onaj neformalni deo služiti da se i razmeni iskustva među mladima, da porazgovaraju sa predavačima i sve to u cilju lakše zapošljivosti. Nakon održanih radionica biće pokrenuta javno dostupna platforma za učenje na temu preduzetništva i zapošljivosti mladih. U projektu učestvuju 4 grada iz Srbije, a radionice su potpuno besplatne i nema ograničenja u pogledu broja učesnika. Projektom je obuhvaćeno 4 grada, to su Šabac, Leskovac, Pirot i naš grad Čačak. Što se tiče broja učesnika, nemamo ograničen broj, nama će biti drago da se pojavi što više mladih, jer stvarno želimo da im pomognemo. Prepoznali smo negde problem nezaposlenosti kod mladih i u našoj lokalnoj zajednici, upravo zbog toga smo i rešili da se priključimo asocijaciji za afirmaciju kulture, sa kojim smo već i sarađivali. Naprimjer, projekat Svetionik znanja je također projekat koji oni sprovode, tako da imamo i dobre iskustva. Sada ćemo se baviti zapošljavanjem i preduzetništvom i nadamo se da će projekat biti vrlo uspešan. Za učešće na besplatnim radionicama mladi se prijavljuju popunjavanjem formulara, koji je dostupan na Instagram profilu Kancelarije za mlade u Čačku. Za sada se prijavilo njih 17, a svi zainteresovani isto mogu učiniti do 14. jula. Posljednjih godina jedna od najatraktivnijih i najzanimljivijih turističkih destinacija u Užičkom kraju, tvrđava Stari grad, od subote 9. jula imaće novo radno vreme i to od 15 do 20 časova. Tvrđava je otvorena svakim radnim danom, osim utorkom, kao i vikendom. Prema podacima turističke organizacije Užice, u proteklih mjesec dana Stari grad je posjetilo više od 1600 turista. Zamenik gradonačelnika istakao je da je Stari grad vekovima bio prepušten zaboravu, a sada je turistički adut Užica. Podsjetio je i na značajna ulaganja u njegovu rekonstrukciju. Užička srednjovekovna tvrđava je iz 14. veka decenijama bila prepuštena zubu vremena. Danas predstavlja jedan od simbola našeg grada i ozbiljan turistički adut. Počeli smo rekonstrukciju pre par godina i do sada je dosta toga urađeno. Urađena je kompletna konzervacija donjeg, srednjeg i gornjeg grada, ali zapravo najveći radovi urađeni su ovdje na gornjem gradu. Iz temelja je podignuta kula po uzoru na onu kako pamte austrijski vojnici iz perioda prve polovine 18. veka. Obnovljena je citadela gdje sada imamo ovaj plato, koji mogu posjetiti i naši sugrađani i svi ostali turisti, odakle se pruža jedna prelepa panorama na naš grad. Također, obnovljeni su i austrijski kazamati. Ulaganja u Užičku tvrđavu neće stati samo na ovome. Očekuje se da će do kraja godine biti uređen vidikovac, a završen je i projekat za vodenu kulu. Ono što je važno, nismo stali, nismo se tu zaustavili, nastavili smo da radimo projekte, očekujem do kraja godine da ćemo uraditi vidikovac na srednjem gradu i završavamo projekat za vodenu kulu. Ono što je svakako najatraktivnije, što će biti najatraktivnije, jeste most za koji završavamo projekat, koji će biti dug oko 105 metara, širok 3 metra, koji će povezati srednjovekovnu tvrđavu Nikole Altomanovića i magistralu. Tako da će svi turisti koji budu u prolazu moći da svrate, da posete sam most, ali i da posete naš Stari grad, kao i sve ostale sadržaje koje možemo da im ponudimo. To su hidrocentrala, naša zelena staza i naravno neolitsko naselje. Moram da napomenem da sve ovo ne bi bilo moguće bez ogromne pomoći Vlade Republike Srbije, koja je kroz svoja resorna ministarstva uložila do sada
oko 45 miliona. Američka ambasada je kroz svoj ambasadorski fond za očuvanje kulturnog nasljeđa izdvojila 8 miliona, a grad Užice je učestvovao sa oko 16 miliona dinara u obnovi naše srednjovekovne tvrđave. Dakle, ovom prilikom pozivam sve Užičane, pozivam sve turiste da svrate i da posete našu tvrđavu. Kako smo završili ovu prvu fazu, grad je otvoren za posetioce, vlada ogromno interesovanje, do sada je bilo preko 1600 ljudi, što Užičana turista, ali što je jako važno, bilo je i dosta stranaca. Oni ovdje mogu da se uvere, da vide kako je to izgledalo u srednjem veku i naravno da imaju jedan prelep pogled na naše Užice. Tokom proteklih mjesec dana, tačnije od kada su otvorene kapije tvrđave, Stari grad je posjetilo preko 1600 turista i to mahom stranaca. Očekuje se da će i novo radno vrijeme doprineti da posjeta tokom letnje sezone bude veća. Posjećenost na Starom gradu je izuzetno velika, posebno ako se ima u vidu da smo tek od nedavno, odnosno u posljednjih mjesec dana, otvorili kapije Starog grada i za turiste radnim danima, pored dosadašnjeg radnog vikenda. Tako da posjećenost broji preko 1600 posjetilaca do sada, očekuje se da će ih verovatno tokom same letnje sezone biti u još većem broju. Radno vrijeme do sada je bilo od 10 časova do 16 časova, međutim doći će uskoro do promjene, tako da od ovog vikenda radimo od 15 do 20 časova kako bi uskladili sa potrebama turista zbog velikih vrućina tokom letnje sezone. Najprije tu je prezentacija o samom Starom gradu, o nastanku ove tvrđave u drugoj polovini 14. vijeka i o svim historijskim razdobljima koje su slijedili nakon toga, ali pored tih historijskih činjenica i zanimljivosti tu je naravno i panorama grada koja se pruža sa posljednjeg trećeg nivoa kule. Srednjovekovna Užička tvrđava Stari grad će od subote 9. jula biti otvorena u vremenu od 15 do 20 časova, 6 dana u nedjelji osim utorkom. Do sada najvažniji projekat i najveća investicija opštine Čajetina, Zlatiborska gondola, ne samo da je opravdao, već je i nadmašio najoptimističnije očekivanja. Ovaj projekat, čiju realizaciju su pomogli partneri iz francuske kompanije Poma, od prvog dana je propraćen velikim interesovanjem javnosti, medijskom pažnjom i obaranjem rekorda. Iz toga razloga nadležni iz Gold gondole organizovat će 13. jula matine na gondoli sa željom da omogući jedno lepo i relaksirano popodne svojim saradnicima na najdužoj gondoli na svetu, što je samo prva od mnoštva planiranih aktivnosti za ovo leto. Želimo da organizujemo različite sadržaje na početnoj i na posljednjoj stanici, dakle da vožnja gondolom ne bude samo vožnja, već da sad obogatimo nekim novim sadržajima u vidu aktivnog odmora, u vidu zabave za decu, ali i za celu porodicu. Biće neke večernje vožnje i edukativne radionice i na temu lekovitog bilja, da kažem i nekih drugih interesantnih stvari, slikarstva, poezije i tako dalje, i za decu, ali i za odrasle. Tako da ćemo gledati da ukombinujemo i zabavu i neke malo, da kažem, edukacije i tog dela, da boravak naših turista na gondoli bude interesantan, sadržajan, da im naravno ostane u sjećanju. Cilj nam je da svake sezone imamo nešto novo, znači svako leto, proleće, zima, jesen, da na gondoli nosi nešto novo, da turisti koji se Zlatiboru stalno vraćaju, u stvari se svake sezone i voze gondolom zato što ćemo organizovati te različite sadržaje. Zlatiborska Gold gondola ima ogroman značaj ne samo za opštinu Čajetino i za Zlatibor, već i za celu Srbiju, jer je turistička ponuda zemlje ovim projektom postavljena na sam vrh atraktivnosti u ovom delu Evrope. Ta činjenica obavezuje, ali i postiče sve zaposlene u ovom čajetinskom preduzeću na dodatne ideje kojim će opravdati svoj status i dovesti na novo goste na vožnje gondolom. Na posljednjoj sjednici Skupštine opština Čajetina donela je odluku o prenosu 70 hektara zemljišta na Zlatiboru manastiru Hilandar u cilju realizacije naučno-obrazovnih kampova koji bi potom prerasli u obrazovnu ustanovu u okviru sistema srednješkolskog obrazovanja Republike Srbije. Povelju o dodjeli ovog zemljišta na Zlatiboru manastiru Hilandar svečano je danas uručio predsjednik Čajetinske opštine Milan Stamatović igumanu Hilandara, arhimandritu Metodiju.
Rukovodstvo opštine Čajetina i manastira Hilandar pre 3 godine započeli su aktivnosti na realizaciji ideje da na Zlatiboru manastir Hilandar formira obrazovni kamp koji će vremenom prerasti u obrazovnu instituciju u okviru školskog sistema Republike Srbije. I vlada Republike Srbije dala je saglasnost na prenos dela zemljišta opštine Čajetina kao i na ovaj projekat u celini. Moram isto tako i da naglasim da nije samo opština Čajetina učinila jedno dobro delo, već i vlada Republike Srbije, ovo zemljište koje je bilo u vlasništvu državne imovine, ali ga na gazdovanju poljoprivrednog kombinata utvrdila javni interes, prenela na lokalnu samoupravu, a lokalna samouprava je učinila jedino što je ispravno i što vodi u budućnost i opštinu Čajetinu i srpski narod, jeste da ovo zemljište bez naknade prenesemo na manastir Hilandar. Naime, evo, jedan obrazovno-duhovni edukativni centar negde probamo da napravimo kao što su u svetu ili u Rusiji ili neke druge institucije koje mogu na ovaj način da saberu srpski narod, srpsku decu i da uspostavimo jedan drugi princip odnosa prema i našoj Srpskoj pravoslavnoj crkvi i prema Hilandaru, a i prema budućim generacijama. I mislim da je ovo jedna od, eto kaže, možda najvažnijih odluka koje smo mi doneli. Pridružio bih se naravno i rečima blagodarnosti i vladi Republike Srbije koji su morali da daju i svoju saglasnost i podržali ceo ovaj poduhvat i uzeću slobodu da kažem da i pored nekih možda i političkih razloga i razlika kada je ova tema bila na dnevnom redu niko nije bio protiv zato što svi znaju da je Hilandar bio uvek iznad politike odnosno bolje da kažemo jedina naša politika jeste Svetosavlje a ona nas sve ujedinjuje, nikada nas ne razdeljuje. Odluku o prenosu 70 hektara zemljišta na Zlatiboru manastiru Hilandar potvrdili su odbornici Čajetinske skupštine na poslednjem skupštinskom zasedanju. Najveći možda doprinos svih građana opštine Čajetina, odbornika, članova veća, investitora koji su eto, podrškom stavili pečat svoj i upisali sebe u tu istorijsku odluku da ovo zemljište dodelimo i da ostanemo na tom svetosavskom putu i da pokažemo našim budućim generacijama koje smo mi pomagali kroz ove zajedničke aktivnosti sa Hilandarom. U manastiru Hilandaru se čuvaju povelje drevnih careva od Alekseja III. Komnina, koji je uručio povelju o osnivanju Srpskog Hilandara Svetom Savi, pa preko naših svetih Nemanjića, među njima naravno i povelje Svetog kralja Milutina, tu su i povelje ruskih careva, moldavskih vladara i svih drugih. I među njima, možemo da kažemo, imaće isto mesto i ova povelja koju ćete nam danas vi uručiti. Mogu i da kažem da smo i saznali koja je nominalna vrednost ovog vašeg dara, ali sa druge strane i pored toga što je zaista ona ogromna, kako bi rekao naš narod da se zavrti pamet, to možda bi zanimalo nekoga ko ima bilo kakvu pomisao da sutra kada mu bude trebalo i da to unovči i tako da proda, da ide dalje, da ga preda nekom drugom za novčanu naknadu, a takvo nešto u manastiru Hilandaru nikad nije bilo, niti sme da postoji, tako da prihvatamo naravno taj službeni naziv, otuđenje, ali u suštini mi ćemo hteti da to nikada ne bude otuđeno, ni od vas ovde, ni od srpskog naroda, već
da ćemo se potruditi da ovoj parceli damo najveći smisao i duhovni i nacionalni. I upravo u smislu srpske sabornosti ovaj dar manastiru Hilandar poklon je svih stanovnika Čajtine i Zlatibora, pa je baš Čajtinskoj opštini iguman Hilandarskog manastira danas uručio zlatnik sa likom kralja Milutina, izrađen inače samo u 10 primeraka, povodom obeležavanja 700 godina od upokojenja ovog velikog ktitora manastira Hilandar. Sveti kralj Milutin, naš također veliki ktitor, kome smo mi posvetili prošlu godinu, jer je to bila godina 700-godišnjice njegovog blaženog i svetog upokojenja. I tom prilikom smo doneli na sednici sabora odluku da se napravi samo 10 zlatnika sa njegovim likom i da to dobiju oni koje prepoznajemo da nastavljaju delo svetog kralja Milutina i ostalih ktitora Hilandara, i zato smo i naravno odlučili da jedna od dobitnika bude i opština Čajetina. I kao što sam rekao, povelja, tako ću je nazvati, koju ste nam pripremili, imaće isto mesto kao povelje i samog svetog kralja Milutina i drugih svetih Nemanjića i ostalih vladara koji su kroz vekove pomagali Hilandaru. Ovo je inače prvi put u istoriji da manastir Hilandar dobije svoj metoh na teritoriji Zlatiborskog okruga, a ujedno i najveće imanje u celini koje posjeduje crkvena institucija u ovom delu Srbije. Proteklog vikenda u Užicu održan je program Tesla na Đetinji, kojim se podsjeća na život i delo velikog naučnika. U okviru programa najpre je u Gradskom kulturnom centru otvorena izložba Nikola Tesla i Visoka tehnička škola u Gracu, koju je priredio Austrijski kulturni forum. Narednog dana građani su mogli da posete staru hidrocentralu pod gradom, gde je između ostalo Goran Marjanović, inženjer elektrotehnike, demonstrirao rad Teslinog generatora i Teslinog jajeta. Gradski kulturni centar Užice je u saradnji sa Austrijskim kulturnim forumom iz Beograda ovom izložbom omogućio Užičanima da se podsete lika i dela velikog Nikole Tesle. Izložba je posvećena godinama koje je naučnik proveo u Gracu od njegovih studentskih dana pa sve do trenutka kada je postao veliki naučnik i pronalazač. Posebno se bavi Teslinim odnosom sa Visokom tehničkom školom u Gracu, tada poznata kao Carska i Kraljevska visoka tehnička škola, gde je studirao od 1875. godine pa do 1878. a na kojoj je za svoja dostignuća dobio počasni doktorat 1937. godine. Pored najvažnijih prekretnica u Teslinom životu i njegovih tehničkih dostignuća, izložba također naglašava kako su Tesline ideje imale uticaja i na nauku i na industriju, razvoj njegove obrazovne institucije u Gracu, danas Univerzalnog muzeja Joanneum, i kako se njegovo nasljeđe odrazilo na Tehnički univerzitet u Gracu. Meni je jako drago što ovom izložbom u stvari najavljujemo i uvodimo manifestaciju Tesla na Đetinji. Nikola Tesla rođen je 10. jula, a manifestacijom Tesla na Đetinji, koja u Užicu traje već 6 godina, Užičko udruženje Tesla na Đetinji je uključeno u nacionalno obeležavanje njegovog rođendana. Naravno, nalazimo se i na toj evropskoj ruti svih onih koji poštuju lik i delo Nikole Tesla. Žao mi je što se sve ovo dešava naravno u vreme letnjeg raspusta i što ne možemo da okupimo učenike, posebno one koji uče na elektrotehničkim smerovima, jer ima puno toga zanimljivog da se čuje. Želim da vam kažem da je u godini kada je otvorena Užička hidrocentrala i počela sa radom, 1900. dakle pre 122 godine, naš grad imao samo 1000 kuća, otprilike negde 6.500 stanovnika, i ti ljudi su prihvatili jednu ideju u koju nisu baš onako većinski svi puno verovali, ali su pristali da skupljaju novac i da se varoš Užice zajmi i da skupi preko 165.000 tadašnjih dinara koji su bili neophodni da se sagradi centrala,
da se sagradi brana, jaz i da se nabavi tehnička oprema kako bi se pokrenula hidrocentrala. Ne bih ulazila sada u detalje priče, nadam se da će neki od vas vratiti na prostor hidrocentrale koji će biti otvoren sutra i preko sutra, imamo dane otvorenih vrata. Očekujemo Gorana Marjanovića, inženjera elektrotehnike, koji će govoriti u Teslinom svetu, na tu temu će govoriti, i on je zaista veliki poznavalac lika i dela Nikole Tesle, ubeđeni onako teslijanac koji nam uvek otkriva neke nove detalje. Kada smo počeli i krenuli sa ovom idejom, naša želja i osnovni cilj je bio da krenemo u otvaranje te centrale. Ja 1000 puta pomislim šta bi neko da poseduje takvo blago. Iskreno rečeno, to je jedna od najznačajnijih kulturnih institucija, privredni, turistički, kulturni objekat koji ima veliki značaj, i kako bi to neko dobro upotrebio da promoviše sebe. Da ponovimo još jednom, ta hidrocentrala je počela sa radom samo 4 godine posle one hidrocentrale na Nijagari po Teslinim polifaznim principima. Zaslužni ljudi za sve to što se odigralo, a trajalo je malo dok su se ubeđivali da li će se praviti parni blin za pekaru, a onda se pojavilo zanatlijsko udruženje na čelu sa Mališom Atanackovićem, koji je imao podršku svojih zanatlija, da se krene u jednu ideju, naravno uz podršku Đorđa Stanojevića, profesora Visoke škole u Beogradu, i da se iskoristi snaga vode za proizvodnju električne energije. Sinulo je viđelo iz Rijeke, pokrenuta je tkačka radionica, ona ima svoju istoriju i svoju priču, a ja iskreno verujem da smo mi dužni da se sećamo tih ljudi koji su omogućili početke industrializacije ovog grada, jer pitanje je da li bi Užice danas izgledalo ovako i funkcionisalo ovako da nije bilo Mališa Atanackovića, da nije bilo Đorđa Stanojevića, da nije bilo Aćima Stevovića, inženjera, koji su svi zaista dali ogroman doprinos da ta hidrocentrala proradi. Naravno, kuriozitet je da generatori Siemensovi i dan danas mogu, ja se nadam da mogu, da proizvode struju i da osvetle dobar deo ovog grada. Ovakva podsjećanja na velikog naučnika značajna su i za nauku i za obične građane, jer ne treba zaboraviti da je Užička hidrocentrala pod gradom po principima Teslinih polufaznih struja izgrađena 1900. godine na Đetinji, samo 5 godina posle one koja je sagrađena na Nijagari. Svi znamo da je on jedan od najvećih intuitivnih genija ove civilizacije, da je mnogo toga ostavio, nešto od toga realizovano, ali mnogo više i značajnije nerealizovano, i zato je jako dobro da se pobuđuje interes za njega, njegovo delo, a ovo mesto je pravo mesto da se osjeti duh tog vremena, duh Tesle, snaga ovog naroda koji je volovskim kolima i na vlastitim rukama doteglio tone i tone gvožđa da bi napravio jednu električnu centralu po Teslinim principima, koja je trenutno jedinstvena u svetu, jer su Amerikanci srušili svoju napravljenu na Nijagari, a ostala je ova koja je bila druga u svetu posle Nijagare, prva u Evropi, ali po Teslinim principima. To je jedno blago neizmjerno koje vi ovdje imate, to treba čuvati, kao i sećanje na delo i lik Nikole Tesle, jer ono što je on ostavio ovoj civilizaciji, to je zaista jedno neizmjerno bogatstvo, jer njegove nehercijanske tehnologije će sasvim sigurno biti osnov svih budućih tehnologija. Pored toga što su mogli da čuju nešto o Teslinom radu, posetioci su mogli i da vide 3 uređaja koja rade po Teslinim principima. Publika je ovdje imala primjer da čuje nešto o Teslinom radu, o njegovim idejama, i to onim najkontroverznijim, a jedna od najneobičnijih je
njegova izjava da on ne radi sa hercovim talasima, nego sa nekim talasima sasvim druge vrste, koje je on nazvao nehercijanski talas. E pa ja kao čovjek koji je veoma radoznao i koji se teorijskom fizikom bavi 40 godina, a tesnim tehnologijama više od 20, sam rešio da to proverim u svojoj laboratoriji i konstruisao sam jedan uređaj na bazi njegovog patenta iz 1891. To je visokonaponski, visokofrekventni transformator sa vazdušnim jezgrom i to je ovaj uređaj desno. Ljudi su mogli da pipnu, on radi na 280 kHz, tako da su mogli rukama da diraju varnicu i da pale neonske cevi potpuno sigurno i bezbedno, jer je radna frekvencija oko 280 kHz, tačno. Dakle, iako ima 300.000 volti, to je potpuno bezbedno za čoveka. Ova druga je jedan aparat koji je neka vrsta replike njegovog magnifying transmitera iz Colorado Springsa, uređaja koji radi po sasvim drugačijim principima od ovoga desno. I to je uređaj koji formira jedno skalarno polje, zapravo onako kako je to Tesla rekao, 5. juna. Ovo levo je uređaj koji generiše izuzetno visoke potencijale, odnosno elektromotornu silu ili u originalu electromagnetic force. Dakle, sa ovim levim, desnim uređajem Tesla dostiže fantastično visoke napone. To je uređaj koji je omogućio otkriće, ne znam, i razbijanje atoma i njemu i njegovim kolegama, pravljanje rengenskih snimaka pre rengena i tako dalje, ali je to aparat koji generiše napon, a napon je rad kao veličina, vektorska veličina, a ovaj levi uređaj, taj njegov čuveni magnifying transmitter, gde je on uvodi dodatnu zavojnicu ili kako je on zove ekstra coil, je uređaj koji radi po sasvim drugim principima i kreira izuzetno visok potencijal, odnosno skalarno polje. To je ta razlika i to je taj veliki Tesla koji se rađa u Colorado Springsu. U okviru programa Tesla na Đetinji građani su mogli da posete centralu u pratnji kustosa, pogledaju film o nastanku Užičke centrale i da uživaju u radu umetnica koje su slikale na platou ispred centrale. Otvorena je izložba Dve lepotice centrale na Đetinji, a potom je održan i mini koncert Užičanina Mladena Pejovića, kompozitora, gitariste i aranžera. Pratili ste Resurs. Hvala vam na pažnji, na ukazanom poverenju. Gledajte nas i narednog ponedeljka na regionalnoj televiziji Lav od 21 sat. Prijatno večer.